Evo, sad ću pokazati rješenje zadataka koji su bili za domaći. Evo, prvo onaj 84. Kaže, šta je veće? Pitanje, šta je veće? Količnik 0,2727, čim je količnik, znači deljenje, i 2,7. To, ili razlika, znači razlika oduzimanje 0,2727, znači čim je razlika ili oduzimanje 0,1727. Dakle, pitanje šta je veće, da li ovaj količnik ili ova razlika. Naravno, pretpostavljate treba da uradimo jedno i drugo, da bismo dali odgovor na pitanje. Evo, prvo da uradimo ovaj količnik. Već smo naučili, dakle, ne može da se deli ako je drugi broj ima zarez. Treba da pomnožimo da spadne zarez, dakle, za jedno mesto da bi spao zarez, znači množimo sa 10. To znači da i prvi broj množimo sa 10. Podsjećamo se, kad množimo sa dekadnom jedinicom pomeramo zarez u desno za onoliko mesta koliko ima nula. Dakle, 1 nula za jedno mesto, doći će zarez tu i bit će 0,2,727. To jest, vidite i sami, dakle, ovo 0,2, pa to je samo broj 2, tako, podeljeno sa 27. I idemo sad to da delimo. Dakle, 27 u 2, 0 puta 27 je 0. Odnosno 2. I sad treba spustimo sedmicu, smeta nam zarez, dakle zarez prebacujemo ovde. Sad spustimo sedmicu, 27 u 27 ide jednom, 1 puta 27 je 27. Ništa, spustimo sledeću, dvojka. 27 u 2 ide 0 puta, 0 puta 27 je 0, oduzmemo, dvojka, i napokon spustimo ovu sedmicu, 27 u 27 ide jednom, 1 puta 27, 27. Dakle, rezultat je 0,101, odnosno 0,101 deo. Idemo da vidimo ovo oduzimanje. Dakle, rekli smo da kada imamo sabiranje i oduzimanje, bolje je da potpišemo jedno ispod drugog. Kako bismo lakše oduzimali. 7 manje 7, 0, 2 manje 2, 0, 7 manje 7, 0, 2 manje 1, 1 i 0 manje 0 je 0. Zarez ide ovdje. Rekli smo ove posljednje nule iza zareza, ako iza njih nema više broja, možemo da predstavimo, dakle ovo je samo 0,1. I sad treba da vidimo šta je veće, da li je ovo ili ovo. Kako ćemo da vidimo šta je veće? Pa najlakše da ih napišemo jedno ispod drugog. Dakle, da li je 0,101 ili 0,1. Dakle, ovde imaju 3 cifre iza zareza, ovde jedna, mogu da dopišem još 2. Dakle, da li je veći 0,101 ili 0,100? Pa 0,101. Što znači, ovde konstatujemo dakle da je 0,101 veći od 0,1, a rečima, pošto je pitanje da li je veći količnik ili razlika, rečima napišemo veći je količnik. To je bilo, dakle, rešenje 84. zadatka. Naredni zadatak, đaci, 87. Kaže ovako. Dimitrije je kupio 2,5 kg kajsija po ceni od 74,9 dinara po kilogramu i 1,75 kg jabuka po ceni od 49,9 dinara po kilogramu. Koliko je ukupno platio voće? Dakle, svi znamo, na primjer, ako bismo kupili 5 kg jabuka, na primjer, ako kupujemo 5 kg jabuka, a 1 kg košta 200 dinara, dakle, da bismo izračunali koliko to košta, treba da pomnožimo broj kilograma puta cenu po kilogramu. Tako. Dakle, isto to radimo i kad imamo decimalne broje. Dakle, Dimitrije je kupio 2,5 kg po ceni od 74,9. To.
I kupio je još 1,75, dakle još plus 1,75 puta 49,9 po toj ceni. Dakle, ovo ukupno kad izračunamo, dobit ćemo koliko je Dimitrije potrošio novca. Dakle, vidimo i sami ovdje imamo prvo množenje ovo, pa množenje ovo. Ajde ovdje sa strane da pomnožimo 2,5 puta 74,9. Da se podsjetimo množenja. 9 puta 5, 45, 5 pišemo, 4 pamtimo. 9 puta 2, 18 i 4, 22. Pomeramo sad za jedno mjesto, množimo sljedećom cifrom. 4 puta 5, 20, 0 pišem, sad 2 pamtim. 4 puta 2, 8 i 2, 10. Pomeramo ponovo za još jedno mjesto, dakle množenje kao kod učiteljice. 7 puta 5, 35, 5 pišem, 3 pamtim. 7 puta 2, 14 i 3, 17. Evo ovdje. I sad saberemo, dakle ovo je sve gradivo 4. razreda. Samo rekli smo na kraju kada određujemo gdje će biti zarez. To je dakle novo. Kako određujemo gdje će biti zarez? Pa izbrojimo koliko ima cifara iza zareza. Ovdje ima 1 i ovdje ima 1. Dakle, ukupno 2 cifre iza zareza. Ovdje treba da budu 2 cifre iza zareza. To znači da ćemo zarez staviti ovdje. Dakle, ovo prvo množenje je 187,25 plus, idemo dalje, 1,75 puta 49,9. 9 puta 5, 45, 5 pišem, 4 pamtim. 9 puta 7, 63 i 4, 67, 7 pišem, 6 pamtim. 9 puta 1, 9 i 6, 15. Pomeramo za jedno mjesto, sad množimo ovom drugom devetkom, dakle isto. Isti će biti rezultat jer istom cifrom množimo, pa pomeramo za još jedno, množimo s četvorkom, 4 puta 5, 20, 0 pišem, 2 pamtim, 4 puta 7, 28 i 2, 30, 0 pišem, 3 pamtim, i 4 puta 1, 4 i 3, 7. Saberemo. 5, ovo 12, 2, a 1, 3, a 1, 7, 8. Ukupno cifara iza zareza, ova ima 2 i ova ima 1, dakle ukupno 3 cifre, što znači treba bude ovdje zarez da bi imali 3 cifre iza zareza. Dakle, to je 87,325. I sad ovo sabiranje, dakle, čim je sabiranje, rekli smo to radimo jedno ispod drugog, dakle 187,25, a ovdje ispod zareza 87,325. Evo ga. Dakle, rekli smo, ako negdje fali cifra, možda dopišemo 0, evo ga. I sad idemo 0 plus 5 je 5, 5 plus 2 je 7, 2 plus 3 je 5, zarez, 7 i 7, 14, 4 a 1, 8 i 8, 16, 1, 17, 7 a 1 i 1 i 1, 2. Dakle, krajnji rezultat 274,575. Što znači, dali bismo odgovor, Dimitrije je potrošio, znači Dimitrije je potrošio 274,575 dinara. Ništa teško. To je bio 87. zadatak. Đaci, pokazujemo 94. zadatak. Kaže ovako, u 94. zadatku. U jednoj prodavnici za 3,5 kg banana treba dati 425 dinara. Dakle, 3,5 kg košta u ovoj nekoj prvoj prodavnici. Prva prodavnica, 3,5 kg banana košta 420 dinara. A u drugoj prodavnici
Kaže ovako, 2,5 kg banana košta 305 dinara. Pitanje glasi, u kojoj prodavnici je bolje kupiti? Znači, povoljnije kupiti. Sad, jedno kratko objašnjenje. Šta znači to u kojoj prodavnici je povoljnije? Pa, misli se gde je 1 kg jeftiniji. Znači, ovde su nam date različite količine. 3,5 kg je 420, 2,5 kg 305. Ali, ako bi hteli da kupimo 1 kg, da li je taj 1 kg jeftiniji u prvoj prodavnici ili u drugoj? To je pitanje. Idemo da vidimo. Dakle, u prvoj prodavnici, da bismo izračunali koliko košta 1 kg. Pazite sad ovo. Ako, na primjer, 5 kg, ako košta 500 dinara, šta mislite koliko košta 1 kg? Koliko bi bio 1 kg? Pa 1 kg bi dobili kada cenu podelimo s brojem. Dakle, 500 podeljeno sa 5, je li tako? Eto, malo čisto da pojasnim. Dakle, istu logiku ovde koristimo, samo što će ovde biti cena 400, dakle, da bismo dobili koliko je 1 kg, stavimo dve tačke, dakle, cena 420 delimo sa brojem kilograma. Evo ga. Dakle, na ovaj način ćemo dobiti koliko košta 1 kg. Kada cenu podelimo sa količinom koja je kupljena, sad podsjećamo se deljenja, dakle ne može se deli ako drugi broj ima zarez, da bi nestao zarez mora pomnožimo sa 10, dakle pomeramo zarez na jedno mesto, onda i ovaj mora sa 10, i onda dobijemo 4200 podeljeno sa 35, 35 u 42 ide jednom, 1 puta 35 je 35, oduzmemo, ostane 7, spustimo nulicu, 35 u 70 ide 2, 2 puta 35, 70. I pošto je ostala ova posljednja nula, nećemo da je spustimo, nego je prebacimo samo ovde. Dakle, to je 120. Sad, čega 120? 120 dinara po kilogramu. Dakle, 120 dinara košta 1 kilogram. Idemo isto to da vidimo kakva je situacija u drugoj prodavnici. Opet ćemo, dakle, reći 1 kilogram. I dobit ćemo cenu 1 kilograma kada ovu cenu podelimo sa ovom količinom. Isto kao u prethodnom zadatku, dakle, ne možemo da delimo, drugi ima zarez, pomnožimo sa 10, to uradimo i sa prvim, i onda je to 3050 podeljeno s 25, 25 u 31, 1 puta 25, 25, oduzmemo, 5, spustimo sledeću cifru, 25 u 55 ide 2 puta, to 25 je 50, oduzmemo, to je 5, spustimo 0, 25 u 50 je 2, 50. Dakle, ovde smo dobili 122 dinara po kilogramu, to se tako kaže, dinara po kilogramu. Pa, gde je povoljnije kupiti? Pa, tamo gde je niža cena. Niža cena će vam biti u prvoj prodavnici, jer vam je potrebno 120 dinara za 1 kilogram, a u drugoj prodavnici, vidite, treba 122. Dakle, ovde bi odgovor glasio da je u prvoj prodavnici je povoljnije. Dakle, u prvoj prodavnici je povoljnije. Dakle, to je rešenje 94. zadatka. I evo, đaci, radimo još 105. kod B i V. Dakle, računski zadatak, idemo prvo kod B. Naravno, ovo prvo treba uraditi što je u zagradi. Dakle, to je 5,6 minus 3,28, gde fali dopišemo nulu. Oduzimamo, dakle, pozajmljujemo 1, ovde je 10, dakle, to je 2, 3,2. Dakle, ovo u zagradi je 2,32. Ovo prepiš nikako ovo da se oduzima jer množenja imaju prednost. I minus ova dva možemo odmah da pomnožimo. Dakle, 4,12 puta 2 deseta. 2 puta 2, 4, 2 puta 1, 2, 2 puta 4, 8. Pa pomeramo ovo, pa idemo 0, 0, 0, 0. 4, 2, 8, 0. Ukupno
3 iza zareza, ovdje 2 i ovdje 1, dakle 3 bit će 0,824.000 dela. Dobro, dakle, sad ću brisati ovo kako sam radio. U narednom koraku idemo prvo ovo množenje. 2,32 puta 3,5. Dakle, 5 puta 2 10, 0 a 1, 5 puta 3 15, 1 16, 6 a 1, 5 puta 2 10, 1 11. Pomerimo za jedno mesto, pa s trojkom, 3 puta 2 6, 3 puta 3 9 i 3 puta 2 6. Podvučemo, sabiramo, dakle 0, 2 a 1, 1 a 1, 8, iza zareza 2 i ovdje 1 ukupno 3, bit će zarez ovdje. Što znači u nulu krajnju ne moramo pisati. Dakle, to je 8,12 minus 824.000 dela. I sad izvršimo ovo oduzimanje. Krajnje, dakle, opet sa potpisivanjem 8,12 minus 0,824.000, nulu dopišemo. Dakle, ovdje će 1, ovdje 10, 10 manje 4, 6, 1 manje 2 ne može, pozajmimo, ovdje je 0, ovdje je 11, 11 manje 2 je 9, 0 manje 8 ne može, pozajmimo, ovdje je 7, ovdje je 10, 10 manje 8 je 2, zarez, 7 manje 0, 7. Dakle, rezultat je 7,296, to jest 7,296.000 delova. To je bio, dakle, zadatak pod B. I idemo da vidimo pod V. Dakle, kada pogledamo ovako izraz, prvo treba pogledati šta su to, da se podsjetimo što su pričali magneti. Množenje i deljenje. Dakle, imamo ovo deljenje i ovo deljenje. To treba raditi. Kod deljenja drugi ne smije imati zarez, dakle, množim s 10 i ovaj množim s 10. Ovdje ovo drugi ima dve cifre iza zareza, dakle, množim sa 100. Onda i prvi množim sa 100 i ovdje ovo ima 1, dakle puta 10, onda i prvi ide puta 10. I onda ćemo dobiti sljedeći, ovo će biti 27 podeljeno sa 3, plus ovo sa 100 kad pomnožimo bit će 90 podeljeno sa 3 i minus ovo će biti 3,6 podijeljeno sa 4. I sad su ova laka deljenja, 27 podijeljeno sa 3 je 9, plus 90 podijeljeno s 3 je 30, minus 3, 6, podijeljeno s 4, 4 u 3, 0, 0 puta 4, 0, oduzmemo 3, treba 6 smeta zarez, prebacimo, spustimo šesticu, 4 u 36 je 9, 9 puta 4 je 36, dakle to je 0,9. Idemo redom, ovo je 39 minus 0,9. Jednako, sad ovo da vidimo, 39 minus 0,9. 39 kako da napravimo da ima zarez? Pa dodamo na kraju zarez i koliko treba 0? 1. Dakle, 0 manje 9 ne može, pozajmimo, ovdje je 1, ovdje je 10. 10 manje 9 je 1, zarez, 8 manje 8, 3. Dakle, rezultat je 38,1. Eto, nadam se da nije bilo previše teško i da ste razumeli sve zadatke.